Ono što se dešava iza zatvorenih vrata svetskih prijestolnica potpuno menja mapu moći na Balkanu, ali i sudbinu sukoba koji bukti na istoku Europe. Dok običan narod gleda u svakodnevne političke razmirice, iza kulisa se odigrava opasna, tiha i neverovatno napeta igra u kojoj Srbija, htjela to ili ne, postaje jedno od ključnih čvorišta. Oružje, tajni pregovori, pritisci sa zapada i sa istoka, prečutni sporazumi i dramatične najave ostavki na vrhu države, sve to deo istog ogromnog mozaika koji se upravo sklapa pred našim očima. A sve počinje na izgled daleko, u salonima Pariza, gdje se donose odluke koje direktno utiču na našu bezbednost i položaj na geopolitičkoj šahovskoj tabli. Pazite sad, u trenutku kada se globalni sukob nalazi na prelomnoj tački, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom zvanične posjete Parizu iznosi podatke koji su javnost ostavili, da kažemo, u šoku. Kako prenosi ruska novinska agencija TASS, evropske zemlje ne samo da nastavljaju, već drastično i masovno pojačavaju vojni potencijal Ukrajine. To više nisu samo sporadične isporuke municije ili starih zaliha iz sovjetske ere. Radi se o strateškom, dugoročnom i, kako Vučić kaže, izuzetno skupom naoružavanju koje menja dinamiku na samom frontu. Prema rečima predsjednika Srbije, Ukrajina je potpisala ugovor za nabavku čak 16 borbenih aviona Rafale, ali to je tek vrh ledenog brega. Kijev je potpisao i ugovor za zajedničku evropsku proizvodnju najsavremenijeg odbrambenog sistema. Dalje, kako se navodi, čak 8 evropskih država udružilo je snage i tehnologiju kako bi zajedno sa Kijevom radilo na razvoju i proizvodnji raketa Aster, za one koji ne znaju. Ove rakete su same po sebi tehnološki vrhunac. Projektovane su za antibalističku odbranu, odnosno za presretanje i uništavanje najopasnijih krstarećih i balističkih raketa na velikim visinama. Istovremeno, ukrajinska vojska je uspjela da nabavi izuzetno moćne protivavionske raketne sisteme SAMP-T, zajednički francusko-italijanski sistem protivvazdušne odbrane koji se smatra direktnim konkurentom američkom Patriotu. U svakom slučaju, Ukrajinci se ozbiljno naoružavaju. Evropa ih ozbiljno naoružava, preneo je TASS Vučićeve reči upućene srpskim novinarima u Parizu. I tu dolazimo do ključne stvari. Dok se Evropa konsoliduje oko ove masovne vojne pomoći unutar samih saveza i na frontu dolazi do tektonskih poremećaja. Kako se navodi u izveštajima sa diplomatskih margina, ukrajinski zvaničnici su neposredno pre velikog NATO samita odbacili mirovni plan američkog predsjednika koji je sadržao čak 28 tačaka. A koji je razlog? Prema medijskim navodima, Kijev je zahtevao znatno povoljnije i prihvatljivije uslove za sebe, verujući da će se uz ovoliki priliv najmodernijeg zapadnog oružja situacija na samoj liniji fronta promijeniti u njihovu korist, što bi im dalo jaču pregovaračku poziciju u budućnosti. Ali, dok Vučić u Parizu analizira kako se i čime naoružava Ukrajina, postavlja se logično pitanje: šta radi Srbija? Odgovor je stigao odmah sa istog mesta. Srbija se, prema rečima njenog predsjednika, ne oslanja na tuđu milostinju. Doneta je odluka da Beograd nastavi sa masovnom kupovinom najsavremenijeg naoružanja, sa posebnim naglaskom na kineske raketne sisteme. Vučić je srpskim medijima otkrio ključni podatak. Vojska Srbije već posjeduje moćne raketne sisteme iz Kine, a u planu je nabavka još većeg broja najnovijih modela u bliskoj budućnosti. Zašto baš kinesko oružje i zašto baš sada? Zvanični stav Beograda je jasan. Srbija ostaje vojno neutralna i nezavisna država, a kada ste neutralni, kada iza vas ne stoji ni jedan vojni savez da vas brani, onda odbranu sopstvenog neba i teritorije morate osigurati sami. Predsjednik Srbije upotrijebio izuzetno oštru i direktnu retoriku, poručivši
da Srbija više nikada ne namerava da bude vreća za udaranje bilo kome u međunarodnoj zajednici. Državni vrh tvrdi da su vojni kapaciteti zemlje toliko ojačani da bi se svaki potencijalni agresor danas suočio sa posljedicama koje bi bile neuporedivo teže i ozbiljnije nego što je to bio slučaj tokom tragičnih događaja iz 1999. godine. Upravo su ti događaji, odnosno NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju, označeni kao istorijska prekretnica i glavni razlog zašto Srbija danas ne žali sredstva za modernizaciju vojske. U razgovoru za televiziju Pink, Vučić je naglasio da je jačanje oružanih snaga jedini garant očuvanja mira i odbrane teritorijalnog integriteta, posebno u trenutku kada su pritisci oko Kosova i Metohije na vrhuncu, a pokušaj da se Srbiji trajno oduzme 14% njene teritorije ne prestaju. Međutim, ovakvo naoružavanje Beograda izazvalo je ozbiljne potrese u komšiluku. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović javno je optužio Srbiju da svojim vojnim nabavkama navodno krši uspostavljenu ravnotežu naoružanja u regionu i da time direktno provocira NATO savez. Vučić je na ove optužbe odgovorio podsjećanjem na surovu realnost. Srbiji je nasilno otet deo teritorije i zemlja prosto nema luksuz da bude slaba. Zanimljivo je uporediti ovu situaciju sa onim što se dešava preko okeana. Dok se Srbija ubrzano naoružava, iz Sjedinjenih Američkih Država stižu neočekivana priznanja o slabosti sopstvenog sistema. Kako se navodi u izveštajima, pomoćnik američkog ministra odbrane Michael Cadenazzi izjavio je da su Sjedinjene Američke Države u protekle 3 decenije potpuno zanemarile razvoj sopstvenih proizvodnih kapaciteta za vojnu opremu. Cadenazzi je priznao da je trenutna američka industrijska odbrambena baza izuzetno krhka i da je administracija u Vašingtonu tek sada postavila hitan cilj reindustrializacije vojnog sektora kako bi mogla da prati tempo globalnih sukoba. I baš tu nastaje ogroman paradoks koji zbunjuje i domaće i strane analitičare. Sa jedne strane, Srbija vodi politiku apsolutne otvorenosti prema istoku. Ministar u vladi Srbije, Nenad Popović, tokom učešća na 16. međunarodnom sajmu u intervju za agenciju TAS, jasno je poručio da srpska nacionalna ekonomija ostaje potpuno otvorena za široku, obostrano korisnu i stratešku saradnju sa Ruskom federacijom i Narodnom republikom Kinom. Popović naglasio da se Beograd dosljedno drži principa slobodnog tržišta, odbijajući da uvede bilo kakve ekonomske barijere ili politički motivisane sankcije svojim tradicionalnim prijateljima. Prema njegovim rečima, ova saradnja nije samo politička deklaracija, već donosi direktnu i opipljivu korist običnim građanima Srbije kroz stabilne energetske aranžmane, investicije i privredni rast. Popović je upozorio da u eri veštačke inteligencije i robotike svako političko zatvaranje ekonomije u uske krugove vodi u slepu ulicu. Kao dokaz tog prijateljstva, Popović je potvrdio da Srbija u potpunosti zadržava bezvizni režim za ruske državljane koji su uvek rado viđeni gosti, a vazdušni saobraćaj se nesmetano odvija preko direktnih letova iz Moskve, Sankt Peterburga, Kazanja i Sočija uz novo otvorenu liniju između Beograda i Nižnjeg Novgoroda. Zanimljivo je da je u isto vrijeme portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova morala oštro da demantuje glasine koje su se pojavile u pojedinim ruskim medijima o tome kako Moskva navodno planira uvođenje izlaznih viza za sopstvene građane. Zaharova je ove navode kratko i odsečno nazvala običnim glupostima, dok se na turističkom planu stvari razvijaju u sasvim drugom pravcu. Čak je Kipar ponovo počeo da prihvata zahteve za vize od ruskih državljana preko centara BLS International. Ali dok Popović govori o nikad boljim odnosima sa Moskvom i Pekingom, sa druge strane stiže vest koja je izazvala ozbiljno podizanje obrva u samom Kremlju. Naime, vojska Srbije
je po prvi put u svojoj istoriji učestvovala u zajedničkim vojnim vežbama sa NATO savezom. U nedavnim manevrima učestvovalo je oko 600 vojnika, gdje su srpski oficiri i vojnici na terenu trenirali rame uz rame sa trupama iz zemalja članica alijanse. Reakcija iz Moskve bila je brza i nimalo blagonakladna. Direktor Ruske spoljne obavještajne službe SVR i predsjednik Ruskog historijskog društva Sergej Nariškin izjavio za medije da ovaj događaj ne donosi nikakvu radost ruskoj strani. Rekao bih ovo, citiram ga: "Ovo me ne čini srećnim", prokomentarisao Nariškin za TASS, jasno stavljajući do znanja da Moskva pažljivo prati svaki vojni korak Beograda ka zapadu. Na ove pritiske nadovezuje se izjava predsjednika Saveza nezavisnih socijaldemokrata Republike Srpske Milorada Dodika. On je javno upozorio da kolektivni zapad vodi koordinisanu i agresivnu akciju sa ciljem da se potpuno prekine bilo kakva komunikacija i veza između srpskog naroda i ruske države. Dodik ističe da su Evropska unija i NATO praktično opkolili Srbiju i Republiku Srpsku, dok istovremeno ubrzano uvlače Crnu Goru i Albaniju u svoje strukture, pokušavajući da trajno izoluju srpski faktor na Balkanu. Zato se u diplomatskim krugovima postavilo jedno izuzetno važno pitanje: može li Srbija, s obzirom na svoje dobre veze i sa Moskvom i sa zapadnim prestolnicama, da odigra ulogu neutralnog posrednika u okončanju sukoba u Ukrajini? Odgovor koji je stigao direktno iz Kremlja bio je hladan tuš za sve koji su verovali u takav scenario. Portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov zvanično je i nedvosmisleno izjavio da Srbija u ovom trenutku nema nikakve veze sa posredničkim naporima za rješavanje ukrajinske krize, niti je na bilo koji način uključena u taj proces. Na direktno pitanje novinara da li Moskva vidi Beograd kao potencijalni most za kontakte sa Kijevom i ostatkom Europe, Peskov je odgovorio da Beograd do sada nije učestvovao u takvim aktivnostima i da Rusija trenutno ne razmatra tu opciju. U istom tonu, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ukazao je na to da evropske zemlje aktivno pokušavaju da potkopaju bilo kakvu mogućnost direktnog sporazuma između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država oko Ukrajine. Lavrov je podsjetio na riječi Vladimira Putina da ukoliko se ranije postignuti sporazumi ne sprovode na terenu, Ruska federacija vrlo dobro zna kako da vojnim putem ostvari sve zacrtane ciljeve specijalne vojne operacije. Zamjenik predsjednika Vijeća federacije Konstantin Kosačev dodao je da će se sudbina sukoba na kraju svakako rješavati za pregovaračkim stolom, ali je naglasio da će sadržaj i uslovi tog budućeg mirovnog dokumenta biti direktno i isključivo diktirani realnim stanjem na samoj liniji kontakta na frontu. Ipak, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić vidi određene promjene u stavu same Europe. U intervju Vučić je izjavio da stav američkog predsjednika Donalda Trumpa o neophodnosti hitnog pokretanja pregovora radi rješavanja ukrajinske krize dobija sve veću i ozbiljniju podršku među evropskim liderima. Prema Vučićevim riječima, kada je Trump prvi put predložio dijalog, naišao je na oštro odbijanje i podsmijeh u Briselu i mnogim drugim zapadnim prijestolnicama. Međutim, situacija na terenu i iscrpljenost sukobom naterali su evropski aktere da promene ploču. Vučić ističe da se sada gotovo sve strane polako, ali sigurno približavaju tom početnom stavu o potrebi za dijalogom, zaključujući svojom prepoznatljivom porukom da je uvek bolje voditi i 1000 dana teških pregovora nego imati samo jedan jedini dan otvorenog i krvavog sukoba. A sa druge strane, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov šalje upozorenje koje niko ne bi smeo da ignoriše. On je naglasio da posljednje izjave predsjednika Putina o tome da ishod na terenu ne zavisi od diplomatskih nadmudrivanja, već isključivo od hrabrosti, opremljenosti i odlučnosti vojnika na prvoj liniji fronta, treba shvatiti
krajnje ozbiljno i bukvalno. A dok se na globalnom nivou lome koplja oko oružja i pregovora, unutar same Srbije vodi se tihi, ali izuzetno napeti diplomatski i kulturni rat. Nedavni događaj u Beogradu, tačnije održavanje konferencije na koje je kao glavni govornik nastupio predsjednik Ukrajinske vrhovne rade Ruslan Štefančuk, izazvao je žestoku i nediplomatsku reakciju zvanične Moskve. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova objavila je zvanično saopštenje u kojem je izrazila duboko uverenje da je javnost u prijateljskoj Srbiji itekako svesna prave prirode likova iz Bankove ulice, gdje se nalazi sedište ukrajinskog predsjednika. Zaharova je optužila ukrajinske vlasti da, po nalogu svojih zapadnih mentora, sistematski svesno uništavaju sopstvenu istoriju, kulturu i sopstveni narod. Ono što je posebno zasmetalo Moskvi jeste činjenica da Stefančukovi, kako ih je nazvala, agresivni antiruski ispadi i rusofobna propaganda usred Beograda nisu naišli na adekvatan odgovor ili osudu od strane srpskih organizatora skupa. Zaharova tvrdi da je visoki ukrajinski zvaničnik grubo zloupotrijebio tradicionalno srpsko gostoprimstvo kako bi srpsku prestolnicu iskoristio kao platformu za napade na Rusiju, pokušavajući da kompletnu krivicu za katastrofalno stanje u sopstvenoj državi svali na Moskvu. Kao primjer politike koju Stefančuk predstavlja, u ruskim diplomatskim krugovima se navodi činjenica da je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potpisao uredbu kojom se ruski jezik praktično briše sa liste zaštićenih jezika u Ukrajini, što je sam Stefančuk obrazložio kao neophodan korak ka ispunjavanju europskih obaveza Kijeva. Za Moskvu dopuštanje da se takve poruke šalju iz Beograda predstavlja ozbiljan diplomatski faul. Dragi gledaoci, sve ove kockice, od kineskih raketa na srpskom nebu, preko tajnih isporuka zapadnog oružja na istok Europe, sklapaju se u sliku koja pokazuje da se na Balkanu ništa ne dešava slučajno. Srbija se nalazi na vetrometini istorije, stisnuta između obaveza prema zapadu i tradicionalnog prijateljstva sa istokom. Kako će se ova drama završiti i ko će na kraju platiti najveću cenu ove geopolitičke igre, ostaje da vidimo u danima koji su pred nama. A sada bih volio da čujem vaše mišljenje o svemu ovome što ste upravo čuli. Kako gledate na balansiranje Srbije između vojnih vežbi sa NATO-om i kupovine kineskih raketa? Može li se sedeti na dve stolice u trenutku kada se svijet ovako opasno deli? Napišite mi svoje mišljenje i procenu dole u komentarima, pokrenimo diskusiju, a vidimo se naravno već u narednoj analizi. Svako dobro, ljudi!